الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Prošli put niko nije ovaj Kur'an dobio, ali tako? Nisam dobro. A? Znači, ko da iz pazara neko... Prošli put? Ja. A prošli... A dobro, pretprošli put. Pretprošli. Kako? Braći, ko da je. Jok, ko bude zna, dobit će. Pazara. Kako je? Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi, sallallahu alaihi wassalam. Braćo, vi znate da Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme je 13 godina po opravdanom mišljenju boravio u Mekki, a zatim se je preselio iz Mekke u Medinu. Govorili smo mi o to njegovoj hidžri. Zatim se preselio u Medinu. Za 13 godina Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili 14. godine po poslanstvu uspio je da sagradi, što bi rekli mi, islamsku državu. Islamsku državu. Ha? A sad malo ćemo uzeti da samo uzmete pouku, ja i vi. Šta znači stvaranje islamske države? Ne islamske države što danas hoće neko da predstavi muslimanima ili nemuslimanima i tako dalje. Nagradno pitanje za vas jeste ova Allahova Dželešanu knjiga kao nagrada. Koliko je ljudi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme ubio on ili njegovi ashabi dolaskom njegovim u Medinu i stvaranjem prvih ti takozvanih ugovora, gradnja džamije, osnivanja, znači, socijalnog centra i tako dalje. Prije bitke na Uhudu, na Bedru. 40. Koliko ljudi je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, što svojom rukom? Svojom rukom, da. A, što svojom rukom? Ja, što naredio. Ili što je naredio. Ili što su ashabi uradili. Pobili mušrika. Ili židova, ili kršćana. A udario je temelje islamske države. Nemojte glasno. Ko hoće da odgovori, nek podigne ruku. Nije ni jednog. Plana je Benu Kurejza. Ništa, to, nakon toga je bio. Nakon bitke na Bedru je Benu Kurejza bio. Benu Kurejza je bio nakon bitke na... oko Medina, Hazar, Benu Kajnuka je bio nakon bitke na Bedru. Dakle, Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, braćo moja draga, u tom periodu od 13 godina, 14. dolazi, druge godine po hidži bila bitka na Bedru, nije ubio ni jednoga dušmanina Allahove vjere, što bi rekli mi, din dušmanina. Nijednog. Niti on, niti neko od ashaba da je to učinio. A uspio je da udari temelje, jake temelje islamske države koja će nakon ili za vrijeme njegovog života, a zatim nakon njegove smrti da se proširi. Dobro, šta je sad u tome poenta? O ovome možda nikom nije do sad govorio, niste možda čuli o tome. Kako je moguće, subhanallah iladim, da jedan čovjek, samo jedan, koji je pozivao Allahu subhanahu wa ta'ala, uspije bez novca, bez pomoći, bez vojske, bez policije, bez municije, bez oružja, uspije da sagradi i udari temelje islamskoj državi i organizuje vlast, i organizuje socijalni centar i uspostavi kadije, odnosno sebe kao glavnog koji je predvodio i ljudima sudio i ljudi ga kao takvoga prihvate. U sredini koja nije bila njegova sredina. Jedan. Pogledajte Bosni. Imate hiljade imama. Hiljade.
imate šest, čini mi se, medresa, imate fakultet islamskih nauka, imate između ostaloga muftijstva, imate između ostaloga rijase, imate između ostaloga daje koji su studirali vani i vratili se, koji pozivaju Allahu, a ne možemo da napravimo ništa. Još narod bježi od islama. A? Još naprotiv, islamski časopisi ili informacije idu sve jedno protiv drugih. Je li tako ili je tako? Pročitati u hudu protiv tebe. Gdje god dođeš protiv tebe. Ili ti o njima ili oni od tebi. Hiljade radnika za islam kobiva, a ne možemo ili nismo u stanju da napravimo neki mali preokret i preporod u ovoj zemlji. A jedan čovjek sagradio i udario temelje islamskoj državi nakon 13 godina poslanstva 14. kada je počeo. Braćo, on je poslao Musa ibn Umeira u Medinu. A? Godinu dana prije njegove hidžre otprilike. Godinu dana. Kada je otišao i kad se vratili nakon godinu dana, kaže, nije ostala ni jedna kuća, a da u nju islam ušao nije. Jedan čovjek, koji nije imao diplomu sa fakulteta, niti je bio imam mesdžida, niti je i bio nešto u nekoj toj zajednici. Bio je jedan obični čovjek pokoran Allahu, koji je bio u medresi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kojeg je on odgojio i on ga izabrao i poslao. Dakle, nismo na stepenu ni tog Musa ibn Umeira. Čovjek uspio za jednu godinu da u medijinske kuće uđe islam u svaku. U svaku. Nema kuće kako dolaze rivajeti, kako došlo u Siri, a da u nju islam ušao nije. Ha. A danas, koliko hoćeš diplomiranih šerijatskih pravnika, muhaditha, magistara, doktora i ostali, a toga ploda ne vidimo svojim očima. A? Šta je bit, braćo moja draga? Zato što su oni znali da se Kur'an objavljuje zbog njih i njima. A? Zato što su ono što su naučili praktikovali u svome životu i odmah to praktično pokazivali narodu. I zato što su znali mušrici da su to pošteni ljudi. I zato što su znali da oni neće zla učiniti. I zato što su znali da oni samo istinu govore. I zato što su znali da svako dobro u njima jeste, iako su ljudima govorili suprotno tome. Ali su bili ubijeđeni da ono što dolazi jeste istina. I ono sa čim oni hodaju dunjalukom jeste istina. Zašto? Shodno njihovim dijelima. Dijela koja su pratila njihov govor. Braćo, Musa ibn Umeirova, kojeg je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u Medinu, ubijen je gdje, braćo? Na kojoj bitci je ubijen? Na kojoj bitci je ubijen Musa ibn Umeir? Vama za sljedeći puta. Kada su ga htjeli da ukopaju, kad su ga stavili u kabur, i da ga pokriju pokrivačem, kaže, kada bismo mu pokrili gore, njegovo tijelo od glave i noge bi mu, kaže, virile. A kad bi, kaže, pokrili mu od nogu gore, glava bi mu virila. Šta znači? Bili su siromasi. Ej, nema zekata. Nema bejtul mal. Nema finansiranja. Nema ništa. Preživljavanje je bilo u pitanju. I opet su uspjeli. A? Pogledajte, milioni maraka se slijevaju u budžete koje hoćeš na zemlji. Po pitanju širenja dave, širenja islama, podučavanja islamu i tako dalje. Milioni! Ali rezultata nema. Zar nije došlo nam rivajeta da bi Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam kao glavni muftija i kao glavni učitelj znao vezati za svoj stomak kamen od gladi. Jesu Allahi. Zamislite sada obični koji predvodi 2-3 čovjeka u namazu, ona je možda 3 ili 4 puta dnevno jede. Obični koji predvodi 3 ili 4 čovjeka u namazu, znači mali džamat ima,
možda djede tri ili četiri puta, a sigurno jednom ili dva put mu je na tom obroku možda meso. A onaj koji je bio glavni i koji je bio muftija muslimanog vremena i odabran od Allaha dželešanuhu, vezao kamen od glavi u određenim situacijama. I opet su uspjeli. A opet ovako, mi siti, odaja i ostali presiti. Fešel. Neuspje. Poraz za porazom. I sve gore i gore. Zato, braćo moja draga, ovo uzmite kao pouku, koji samo uvod, mi ćemo ići na naše, ono što smo došli da o tome razgovaramo. Uzmite samo kao pouku. I znajte dobro da nećete prosperiteta imati, niti će se uzimuti džemat ovaj, niti zajednica muslimana, ni jedna osim sa znanjem. Ni jedna osim sa znanjem. A kad saznaš, da to praktikuješ. Propašće svaki ili svaka generacija koja bude mislila da će bez znanja da uspije, da proširi vjeru. Propašće. I propašće i oni koji je budu naučili, a zatim ne htjeli to da praktikuju. Propašće i oni. Neće uspjeti. A uspjeće samo oni koji budu naučili i ono što su naučili praktikovati. Harf, harf. Jedno slovo, jedno slovo. Sufaru, sufaru. Teđvid, teđvid. Ali ono što naučiš, praktikuj. Naučio si harfove, naučio si sufaru. Nema od tog Kur'ana ništa. E? Imao braću ovdje, braću koja su šest džuzeva do sad naučili od onoga programa s kojim smo krenuli. Šest džuzeva, neki tri džuze, četiri džuze. A neki ništa. A? Kema tu dinu tu dan, kako kaže Arapi. Kako se ti obhodiš, to vam se obhodi. Kako ti prilaziš Kur'anu, tako ti se i braća. Nećemo, braćo, uspjeti tako mi Allaha Đelešanuhu, ne samo ovaj džemat, nego ni muslimani, ukoliko ne budu muslimani probudili kod sebe revoluciju i renesansu, za čime? Za učinjem Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Jer izučavanje Allahove Đelešanuhu vjeri otvara čovjeku njegov razum. Njegov razum otvara. I gleda očima kojim drugi ne gledaju. Vi znate dobro, prije možda 15 godina i 10, kad se samo sjetite kakve ste postupke radili, stid vas je sa tih postupaka. Stid vas je. Zbog čega? Šta misliš zbog čega? Zato što si postao, ona, da mi oprostite na izrazu, tuplji ili pametniji, proricljiviji, ili gleda svjetlom kojim prije gledao nisi, ili što je tvoja duša postala čestita. Sve ovo navedeno zadnje. Sve ovo navedeno zadnje. Nadam se da ćete uzeti iz ovoga pouku. Nadam se, inša Allahu ta'ala. Već tri puta čini mi se sam upitano o učenju iza imama. I ti smo upitao jedan puta, jel tako? Pa smo rekli da ćemo danas o tome govoriti, ukoliko se ne varam. Je li tako bilo? Imamo. Samo što je. Imamo njega, nema. Njega nema sad. Selio. Pa ćemo večeras spomenuti tu temu na brzinu, inša Allahu ta'ala. Na brzinu. Mada je to tematika, braću, koja je onaj za detaljniju obradu. Vi znate, braćo moja draga, da ovo, braćo, dobro obratite pažnju. Da vidite gdje se je profulalo. Da vidite ko je pogodio, ko promašio. Da nije džaba propisana nama da Fatiha da se uči u namazu. Nije džaba. Da li iko od vas znade njezine vrline? Da navede hadith, jedan ili dva, ili nešto što je došlo po tome pitanje. Fatiha je majka Kur'ana. Došlo je hadith u kojem bilježi imam Tirmid i bilježi ostali, gdje kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, alhamdulillahi, umul Kur'an. Pa nema namaza nakon prvih. Aj, maš. Nema namaza. Maš. Ja i to, ja. Jest, hadith, rivajet je došao, mursel. Mursa, znači preknut na nas prenosaca, da je ona lijepa. To se odnosi na dženazu. Min kuli daj, mada ovaj dodatak, znači je mursa, nije spojen na nas prenosivaca. Dalje.
Ubej ibn Ka'b, kako bilježi imam Ahmed u svome musnedu, ha? Kaže jednoga dana Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao u'allimuk ili ala u'allimuk bi suratin ma anzalat fi taurati wal zaburi wal inđiri wala fil kur'ani mithluha. Hoćeš li, kaže, da te podučim suri koja nije objavljena niti u Tevratu, niti u Zeburu, niti u Inđilu, niti u Kur'anu mithluha poput nje. Nema je ravni. Pa je rekao, šta, bela, hoću. Pa su se zapričali, hadisi mi još podruži, pa su zapričali, pa sam ga, kaže, nakon posjetio, pa mi je rekao, šta? Da je to proučio mu suratul Fatihu, pa rekao, hije, as-sab'u al-methani, al-Qur'anu l-azim. Kaže, to je ona, proučio Fatihu, Fatihu mu proučio, pa je rekao, to je ona, to je ona. Odnosno, to je ta sura. Nije slična njoj objavljena niti u Tevratu, niti u Zeburu, niti u Inđilu, niti u Kur'anu. Majka Kur'ana. Ili, kako dolazi rivaje drugi, Ummul Kitab ili majka knjige. Fatiha. Ejva. Kaže između ostaloga, hadis bilježi ima Mahmed, bilježi ga i ostali, i oni kod Buharije također, da su jedan puta ashabi prolazili pored jednog plemena ili ulogorili se blizu njega i tražili su da ih nahrane, pa su odbili. U rivajetima, kaže, pa je ujela njihovog poglavara zmija u rivajetima, akrab ili škorpija. Pa su došli njima i pitali da li ima neko da možda pomogne da izliječi. U rivajetima pa su uspostavili određene šartove da im dadu određene ovce ili da im dadu nešto. Pa je došao jedan od ashaba i učio mu je šta? Fatihom učio. I čovjek je umro ili bio izliječen? Izliječen. Pa su im dali ovce. Ashabi nisu htjeli to prihvatiti dok god ne budemo pitali Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa su došli i to mu spomenuli. Pa je rekao ovome što je učio Kur'an, što je učio Fatihu. Kako si znao da je ona šta? Rukja ili lijek? Odakle ti to? Kako si spoznao ili odakle ti to da si spoznao da je ona rukja ili ono sa čim si insan može da izliječi, pa je rekao da i njemu dadnu dio od onoga što su dobili. Nema sumnje, braćo moja, da je Fatiha nešto ogromno. Ha? Rivajet bilježi ima Mahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, bilježi ima Muslim također, da je Melek Džibril bio kod Allahu poslanika sallallahu alaihi vseleme, pa je začuo jedan zvuk i podigao glavu, pa rekao, danas su se, ili nisu se otvorila, danas su, otvorila se, kaže, nebeska vrata, nisu se, kaže, otvorila do dana današnjeg nikad prije. Pa je sišao, kaže, melek i došao i nazvao selam. I kaže, taj melek nije sišao osim na zemlju do dana današnjeg, nikad prije toga. Pa je rekao Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, objavljena su ti, kaže, dva svjetla. Ebšir bin Urejni. Obradu ili raduj se, kaže, dva svjetla koja su ti data. I nisu data, kaže, ta dva svjetla nijednom vjerovjesniku prije tebe, kaže suretul Fatiha i završnice sure El Beqare. Svjetlo. Lije. Svjetlo. I ono što nije ili sura ili jačina njezina ili vrijednost, nema ni jednoj nebeskoj knjizi. Stoga, braćo moja draga, došlo je propisano da se ta Fatiha u namazima uči. Kako kod koga? Naime, jedni su rekli, nije obaveza da se uči u namazu.
Može se, kaže, učiti bilo šta drugo mimo toga. Ako, kaže, budemo učili bilo šta od Kur'ana u namazu, 4 rekata ili 3 rekata ili 2 rekata, odnosno koji je namaz, namaz će nam, kaže, biti ispravan. Fatiha, kaže, nije obaveza. I to je jedan od medheba. Šta mislite, koji je to medheb? Hanefijski medheb je na tome. To čim svi ostali medhebi su na tome da se Fatiha mora u namazu učiti. Na stepenu vađiba, obavezi. Hanefije kažu između ostaloga da je ona vađib. Ha. Međutim, vađib kod Hanefija nije ovo vađib kod ostali medheba. Zašto? Jer u hanefijskom medhebu kad se uči u sunu, tamo, braćo moja draga, kaže se fardi ono što, zašto dolazi takozvani dalilu qat'i. Odnosno, haber koji je mutavatir, da li dokaz iz Kur'ana, da li hadid koji je mutavatir. A ako nam dođe, kaže, hadid koji nije na stepenu mutavatira, onda nije, naređuje se nešto, onda, kaže, nije na stepenu farza, nego na stepenu vađiba. I to je takozvani dalilu vani, pretpostavka. Nije na stepenu, znači, 100% znači ubeđenja. E ima. Šta je dokaz ima tome? Dokaz ima tome, kažu, jeste kur'anski ajat gdje kaže Allah dželešanu faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Kaže, učite iz Kur'ana ono što vam je, kaže, olakšano. I što je lahko. Pa kažu, ovo se, kaže, odnosi na namaz. Tačno, oni koji zapravo znaju ovu suru, između ostaloga, znaju da ovi ajeti govori o namazu. O kakvom namazu je riječ ovdje? Noćno. Noćno namazu. Koji nakon toga šta? Između ostaloga se, kaže, bio propisan noći namaz. Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Međutim, nakon toga šta je? Odnosu i ashaba. Nakon toga je šta? Spalo na tahfif, tako zvanje. Palo na donje deređe, nije više propisan farzom. Pa se ovdje govori o namazu koji je noćni namaz. Dobro. A zar ima išta lakše od samog Kur'ana? Koja je sura najlakša vama? Ha? Najlakša sura je Fatiha, braću. Nema lakše sure. Zato se kaže, ima, kaže, ovako narod u nas kaže, ma zapamti to, kaže, kad te probude, znaš ko Fatihu, je li tako ili nije tako? Ne, zašto? Allah je olakšao za učenje. Dobro. Znači, hanefijski pravnici su na tome da suratul Fatiha nije obaveza da se uči u namazu. Nije samo to, braćo, pitanje. Gdje nam je sve ovo? Ovo je kod nas sada el-hidaje. El-hidaje jeste šta? Ko zna? El-hidaje, knjiga el-hidaje. Fiksko djelo. Ovo je djelo gotovo najpriznatiji u hanefijskom medhebu fiqhu, islamskom pravu. I također je opće prihvaćeno čak u svim zemljama, pa čak i u ovoj Bosni ovdje. Kada se kaže el-hidaje, nalazi se, kaže, el-hidaje, znači od tu se to se odmah napregnu hanefijski pravnici, ona iščitavaju, tumače, komentarišu i tako dalje. Sad ću vam navesti o čemu se sve ovdje radi. 140. krenimo redom. Ne radi se samo, znači, da se prouči nešto iz Kur'ana. Pogledajte. Govor. Znači, metn, ovo je, znači, sadržaj samog ovog djela. Zatim dole komentar kaže وَأَدْنَمَا يُجْزِئُ مِنَ الْقِلَاتِ فِي صَلَاتِ آيَتُنَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ. Kaže, i najmanje što je propisano da se prouči u namazu, odnosno u rekatu, jeste, kaže, šta? Jedan ajet. Samo jedan ajet da proučiš na rekatu. O čemu se radi? Braćo, ovo su islamski učenjaci drugih medheba skroz, naskroz uzeli i napravili prerez, što bi rekli mi. Kaže se između ostaloga, ako čovjek dođe, kaže, zanijeti, Allahu Ekber, i kaže šta? El-haqa,
Allahu akbar na ruku. Je li ispravo namaz? Po njima jeste. Ako čovjek zanijeti bilo koji namaz, eto jaciju, Allahu akbar, i sveže ruke, i zatim kaže vel asr, i ode na ruku, ili kul huvallahu ehad, i zatim ide na ruku, i to ponovi tako isto kroz 4 rekata, je li mu namaz ispravan? A? Shodno njihovom govoru jeste. Kaže, to je najmanje što treba on da prouči da bi bio namaz njegov šta ispravan. Dočim kaže Ebu Jusuf Kadija i Muhammed ibn Hasan Šajbani, kaže, 3 ajeta kratka ili 1 ajet dugi. Za ovo nima dokaza, braću. Postoji hadit o ovome, koliko ajeta moraš učiti. Nema. Ali je došao hadit da moraš učiti Fatihu i bez nje ti nema namaza. A kod njih, jo. Ovo je znači prvi tom na 140. stranici izdavača kuća Davi Sadan, El Hidaju. I zatim se kaže vamo dole, ovo ćemo kasnije reći, kaže vela yaqra'u al-mu'tamu khalf al-imami. I kaže, muktedija koji klanja iza imama neće, kaže, ništa učiti. Šuti ko kim. Muktedija, kad klanja iza imamom, bilo koji nam, ništa ne uči. 173. Zatim kaže, kaže faslu fil el qira'a, znači 183. strana, kaže, el qira'atu fil fardi vađibetun fi reka'atejni. Učenje, učenje za pojedinca ili za imama kad prevodi. Učenje. Ha pojedino klanjao ti, ha imam klanjao tebi. Ne ti i za imama. Znači ovo važi za pojedinca i za imama. Ovo je pojasnio, između ostaloga, Muhammed ibn Abdurrahman al-Mubarakfuri. O njemu ćemo kasnije govoriti. U svome dijelu o učenju iza imama. Njega ćemo, inša Allah, ako ne zaboravimo, kasnije spomenuti. Zbog čega? Vidjet ćete. Ovo je on pojasnio. Kaže, između ostalog, kaže, ovaj, njemu je, kaže, obaveza, ili obaveza ti je da učiš, kaže, na prva dva rekata. Ako klanjaš sam, ili ako si imam džematu. Zatim kaže dalje, وَهُوَ مُحَيَّرٌ فِي الْأُخْرَيَيْنِ. I on kaže, ima pravo izbora na trećem i četvrtom, hoće li učiti šta ili neće. Obratite pažnju dobro. Dakle, ako klanjaš sam jaciju namaz sada, na prva dva rekata moraš nešto proučiti, moraš nešto proučiti. Da li vel asr, da li kul huvallahu ehad, da li el haqa, znači samo jedan ajet, najmanje. Na prvom i drugom. A na trećem i četvrtom kaže šta? Imaš pravo izbora. Hoćeš li šta učiti ili ćeš šutit? Hoćeš li šta učiti? Ili ćeš da šuti? Ma nahu, inša sekete, ma inša korahe. Kaže, ovo znači, oni komentarišu. Ako hoće učit će, ako hoće šutit će. Zamisli, klanjaš jaciju sa ti. Sam klanjaš jaciju. I na prvom rekatu sučio, recimo, po jedan ajet. Kratki. Na drugom rekatu po jedan ajet kratki. Na trećem dođeš, ustaneš nakon težnja, treći i šutiš. Šutiš jedno par sekundi i tamo vamo i onda opet na ruku. Na četvrti šutiš, opet par sekundi i opet na ruku. Braćo, vjerujte mi, ovo su islamski učenjaci, ne hanefije, prokomentarisali. Zašto? I oni između ostalo to kažu. Kaže inša seketra, inša kara, inša sabah. Ako će, kaže, može da kaže Allahu akbar, Allahu. Subhanallah, subhanallah. Ne mora Fatih učiti. Ne mora ni Kur'an učiti. Mora da ne uči, mora da uči. A može da
samo dikri da spominje Allahu dželešanu ime. Koliko hoće, a zatim da ide na ruku. Jel može ovako? Dalje, strana 117. Kaže, fe in eftaha salate bil farisi. Aha, ću sam malo. Aha, može. Kaže, fe in eftaha salate bil farisije, el kara fiha bil farisije, el zabaha, vasemme bil farisije, huve juhsinu l'arabije ajzae. Kaže, ako bude, kaže, je počeo namaz na perzijanskom jeziku. Ili bude, kaže, učio u namazu na perzijanskom jeziku. Ili bude zaklao bravče ili govešće i spominju Allahu ime na perzijanskom jeziku, a zna da arapski da uči, kaže, bit će mu, kaže, šta? Primljeno. Namaz ispravan. Inde Ebi Hanife. Wa kala la ljudzi'e. A rekli su Muhammed ibn Hasan al-Shaybani i Ebu Jusuf, kaže, nije ispravan. Ali govor Ebu Hanife je ovaj, šta? Ako budeš došao i sada ti na perzijanskom da klanjaš i učiš, da li da onaj dovu prilikom otpočinanja namaza, da li znači u samom namazu na perzijanskom jeziku da nešto učiš? Prevod Kur'ana perzijanski, prevod Kur'ana bosanski, ha, šta ima veze perzijanski ili bosanski? I sad nešto proučiš iz prevoda. Može? Može. Bez obzira kaže što zna arapski. Može li ovo? Ibret nad ibretima. Ibret nad ibretima. Ovo je, braćo moja draga, sve između ostalog njima odgovorio Muhammed ibn Abdirrahman al-Mubarifuri. Evo ga tu kod mene. Ja sam gledao, čini mi se. تحقيق الكلام في وجوب القراءة خلف الإمام. إما إذا جلس على قول ديرو 566 سرانيسا كوبيرو سانسوا فرو и другу страницу издавач как куча из Маджосталога Дару الحجرة للنشر والتوزيع مملكة العربية السعودية значи кој издао из Саудиска Аравија прва штампа 93 године и ово има то овде Маджосталога негов рукопис како то изгледа. Знате ко је овај човек? Ovaj čovjek je autor čuvenog djela koji zove Tuhfetul Ahvezi. Djelo na Tirmizin sunen, komentar Tirmizinoga sunena. Najbolji i najjači komentar jeste njegov komentar. Umro je između ostalog oselala otprilike prije 100 godina, 1353. godine. Rođen je u Indiji. A ko prevladava u Indiji? Hanefija. I bio je Hanefija, i bio Hanefija. I učio kod hanefijskih učenjaka, i učio, i škole završio, kod njih završio. I popamtio sve knjige haditha, gotovo Kutubu Sita i ostale. I onda se vratio u rodni kraj. Ali onda kada je popamtio i zapamtio, onda je vidio da mora govoriti samo ono što je jače mišljenje, jači dokaz. A ne ono što je uobičajeno u onoj sredini u kojoj on živi. Da govori o običajima jednog naroda, da se prilagođavaš običaju. Jok, nego kada je vidio koliko je sati i koliko je insan, kad zapamti znanje, onda moraš ili da prihvatiš znanje, ili da se boriš protiv njega. A ko se bori protiv njega, šerijatskog znanja, bori se protiv Allah. Hoće li uspjet? Nikad. Tako kaže šejh Ibn Tejmije, između ostaloga za sebe. Bio novotar, između ostalo, on sam kaže za sebe, po pitanju određenih mesela, kaže sve dok nije šta došao do spoznaje. Pa kaže, bilo na meni ili da privatim dokaz, ili da privatim ono na čem sam zapamtio svoje šta pretke. Dođeš u takvoj moment, kada zapamtiš, spoznaš, naučiš, ili da privatiš istinu i dokaz, ili da privatiš ono na čemu su bili tvoji preci. Isto kako ovdje kod nas. Kada insan spozna i kada nauči i shvati i dokaz dođe i popamti što popamti, ima da biraš. Ili da ostaneš na onom na čemu su tvoji preci, ovdje kod nas u Bosni, pa će ti biti otvorena vrata i posla i svega. Ili da se držiš onoga što si naučio. A ako se budeš onoga što si naučio, bit ćeš optužen strane njih. I reče izdajica, plaćenik, neznalica, tupoglavac.
Bukvalisti, ovako govore za nas. Dođe vrijeme da se bereš. Ili to, ili ovo. Tako isto i on. Pa je izabrao što je izabrao. Pa je osnivao školu i podučavao u njima i između ostalog na kraju se povukao i pisao je djela. Između ostalog napisao je komentar na Tirmidhi Sunen. Svako onaj koga posjeduje, koga iščita i na onaj na arapskom naravnom jeziku i koji zna u materiju, vidjet će da se ovdje radi jednom velikom ekspertu hadijske znanosti. O komentarisanju hadijita, komentarisanju riječi i poznavanju prenosilaca njihove biografije. I napisao između ostalog ovo djelo koje govori o učenju iza imama. Šta mislite kakav je njegov stav po pitanju učenja iza imama? Hanefija je bio. Smatra ga obaveznim na svakom rekatu. Ha bilo na podni, ha bilo na ikindi, ha bilo na akšamu, ha bilo na jaci, ha bilo znači na dnevni namaz, van noćni namazima. Učilo se za imama, učio imam, ne učio na glas, na svakom namazu obaveza. Zbog čega? Zbog dokaza koji su došli. Kada je došao kralj Halid, Saudijski, jedan od najboljih kraljeva koji Saudija imala. Poslao me delegaciju po njega da dođe on u Medinu, da u medinskoj džami, džami poslanika sallallahu alejhi ve selleme, podučaje ljude hadisu. Je prihvatio? Nije. Ostao je na svome rodnom kraju i tu je i preselio. I on je između ostaloga ove stvari koje su kod Hanefije. Zašto? Zato što je živio sa njima, učio kod njih, učio sa njima. Poznaje njihov medheb u detalje. Između ostalog, ovo djelo koje je napisao učenje za mama braćo predstavlja enciklopediju. Ne mere insan da vjeruje da ovaj čovjek živio, vjerujte. Kako tematiku? Pasta Imam Buhari napisao isto. Džuzul qira'ati khalfa l-imam. Evo je ovdje kod nas. Ima preko 500 stranica. Evo je. Ovo je samo jedan drugi bio. Čini mi se ima 500 466. Evo tu ovako izgleda, donio sam kopiju prednje strane. I evo rukopis taj. I konačno se sadržaj ima 549 stranica. Ima Buharija i on je prvi koji je napisao na ovu tematiku nešto. Prvi je napisao učenje iza imama ko? Imam Buharija. Na ovu tematiku ima napisani, štampani do sada čini mi se 13 ili 16 dijela koji govori o obaveznosti učenja za imamom. Dočim druga strana pisala 9 dijela, od toga su samo štampana 5. Da se iza imama ništa ne uči. Ej. Imam Buharija bio znači prvi koji je napisao, zbog čega je napisao ovo djelo? Odgovor onima koji to nije čuli. I ovo je on napisao, braćo moja draga, između ostaloga posebno djelo, a u svome sahihu također je razvidno svakom i poglavlje nazvao o tome da se ima, iza imama uči. Imam Buhari je smatrao da se iza imama uči na svakom rekatu. Fatiha se uči na svakom rekatu. Bilo da klanjaš iza imama kada uči u sebi, bilo da klanjaš iza njega kada uči na glas. Smatra i djelo čitavo tome posvijetio, da znači se iza imama Fatiha mora učiti. Ovo je njegov također stan. Zatim je došao Imam Bejheqi i napisao je svoje djelo, između ostalog Kitabu Qira'ati Khalfa al-Imam. Evo je ga ovdje kod nas. Bejheqi je umro 457. štampano djelo 1974. godine. I ima bez, ovo je slab tahkik, ima 227 stranica. Siromašan tahkik. Onaj siromašne opaske su davane. Siromačka opaska. I on je proširio ono sa čim je došao Imam Buharija, rasprostranio i više dokaza objedinio. I on smatra šta? Da se iza imama na svakom rekatu mora učiti Fatiha. Dobro. Po pitanju učenja Fatihe iza imama imamo koliko mezheba? Šta mislite? Tri mezheba. Prvi medheb jeste da se iza imama, da muktedija iza imama ništa ne uči. I to je medheb Hanefija. Drugi medheb jeste da se uči samo u oni, znači u dnevnim namazima koji znači ne uči se Kur'an, onaj, kad imam ne uči Kur'an na glas, tad se uči na svakom rekatu. Ili na noćnim namazima ili namazima kad se Kur'an uči, kad imam Kur'an uči na glas, u onim, kaže, rekatima kada imam uči u sebi. Odnosno,
ako je riječ o jaci, da učiš samo na trećem ili četvrtom rekatu Fatihu. I ovo je govor, općeniti govor mama Malika i mama Ahmeda i ostali. S tim da u medhebu imama Ahmeda se kaže, a ako imam dadneti sektu ili zastane na određenom dijelu, da u tom ti momentu iskoristiš to da proučiš Fatihu. Odnosno, shodno slabom hadisu koji je došao na ovu tematiku, da je Allah poslanik sa osrame činio dvije sekte. Jedna prilikom nakon onaj tekbira, Allahu Akbar, zatim bi, nije bi se čuo njegov glas. A druga bi kad bi rekao, vale, bolin, i prije nego što je počeo da uči. Pa su onda, između ostaloga, hanbelijski pravnici na tom stavu, između ostaloga, kaže se, a ako hoće, u tom momentu može da iskoristi da, da prouči Fatihu. Treći mezheb imama Šafi, imama Buhari, Bejhaqija i ostalije, jeste da je učenje Fatihe na svakom rekatu obavezan. Pa ćemo nakratko sad početi otprilike da te dokaze spomenu. Oni koji smatraju da se Fatiha ne uči iza imama, dokaz njima je, šta mislite, koji kur'anski ajet? وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. I kada se kaže Kur'an uči, vi šutite, فَاسْتَمِعُوا لَهُ, i slušajte ga, da bi vam se, kaže, šta? Smilovalo. I oni kažu, ovo je nama ajet došao koji je mutavatir. Ajet koji je mutavatir. Odnosno šta? Objava od Allaha dželle šanuhu. Delilu qat'i ili dalalatu qat'ija. Dokaz koji je bez ikakve sumnje. A vi nam dolazite kada sa hadithima koji nisu na tome stepenu. Tako da se daje prednost Kur'anu nad hadithom koji nije mutavatir. Ja ću vama sada, ako sam ponio samo, jesam. Ovo je, znači, kopirao sam dio ovoga Buharinova djela, znači, koji govori o džuzu qiraati halfa al-imam, ili džuzu qiraati halfa al-imam, koji govori, znači, o učenju iza imama. Gdje kaže imam Buhari, slušajte dobro. Babu vujubi l-qiraati lil-imami wal-ma'mum. Obaveznost, kaže, učenja nešto iz Kur'ana, imamu i onome ko klanja iza njega. Kale Buhari, kale Allahu Azza wa Jalla, fa qara'u ma tayassara min. Učite, kaže, iz njega ono što mi je olakšao. To su dokaze ove grupe gore. Wa idha quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. I kada se uči Kur'an, kaže, onaj, vi šutite i slušajte ga. Šta kaže on? Wa qale Ibn Abbas, radijallahu anhu, hadihi fil mektubeti vel hutbe. Ovaj hadith je zabilježen, ovaj govor Ibn Abasa je zabilježen, imam Taberi u svome tefsiru sa lancem prenosilaca koji dolazi preko Ali ibn Abi Talhe. Mi smo o tom jedan puta govorili i njegova je sahifa ta prihvatljiva. Kaže Ibn Abbas, ovo se odnosi na namaz i odnosi se na šta? Na hutbu, kad se učini, znači kad se uči hutba. Jel u redu ovo? Jeste. Kale Buhariju, وتواتر الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة إلا بقراءة أم القرآن. Međutim, kaže, a su nam, kaže, preneseni mutavatirom hadith da je Allah poslanik صلى الله عليه وسلم rekao لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب ili بأم القرآن kako je vajt kod imama muslima. Nema namaza onaj koji ne prouči u njemu Fatihu. Nema namaza onaj koji ne uči Fatihe u namazu. I kaže Buharija, šta? Da je to mutavatir. Mutavatir. Što znači, nema ti nikakve mogućnosti da u to šta posumnjaš. Imam Bejheqi je, braćo, sabrao u ovom svome dijelu, kako navod imam Nevevi u Međmu'i, kad sam čitao 16 ashaba koji navode to od Allahu poslanika sa svakog hadisa. Međutim, kad sam se vratio na njegovo djelo, našao sam 18 ashaba, preko 50 ili oko 50 haditha na tu tematiku. Zato Mubarek Furi, kada je govorio o ovome govoru Buharije, branio ga i
naravno šta, dokazao da je ovo govor njegov istini. Zbog čega? Jer su oni druga strana pokušali da ovo pobiju, kažu, ovo nije mutavatir. O ovome je hadis prenesen, kako kaže sam imam Buharija, šta? Mutavatir. Da nema namaza bez učenja Fatihe. Znači njima je dokaz šta? Ajet koji smo naveli, وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَكُمْ تُرْحَمُونَ. Kad se bude učio Kur'an, vi ga pažljivo slušajte, čutite, pažljivo slušajte, da bi vam se šta smilovalo. Pogledajte sada. Hadis bilježi Ibn Huzejme u svome sahihu. Između ostaloga. Kaže, rivajet je dobrim ocjenio šeha Albani na opaske na sahih od Ibn Huzejme. Kaže, kane nasu je tekellemuna fi salati. A zatim je kaže, ljudi su, kažu, namazu pričali, razgovarali. A zatim je objavljeno, wa idha qurija al-Qur'anu fansitu fastami'u lahu fansitu la'alakum turhamun. I kad se kaže bude Kur'an učio, šutite, slušajte ga i šutite da bi vam se smilovalo. Ljudi su, kaže, pričali u namazu. Pa je taj ajet objavljen, to je šta odmah prekinuto. Bilježi imam Tabarani u svojem Mu'adžemu al-Kabiru sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kako kaže Hafid Hejtami u Međma'i Zavaidu, kaže Ridžalu Sahih, da su prenosioci, kaže svi, prenosioci Buharije Muslima. Kane nasu je tekellemune fi salati. Jeđi'u ređulun, jeđi'u hadimu ila ređuli, ili jeđi'u ređuli, jeđi'u hadimu ređuli, va huve yusalli, va yukellimu fi hađetihi. Kaže, ljudi su, kaže, razgovarali u namazu, znalo bi se, kaže, dogoditi da dođe sluga kod onoga svoga vlasnika, on, kaže, klanja, i sa njim razgovara u potrebama određenim. Tako je bilo na početku. Znali bi, kada uđu ljudi, klanje nazovu selam, pa bi se selam šta odgovori. Znači, ovo se odnosi, braćo, na šta? Na namaz. Ljudi su razgovarali na namazu, zato je ovaj ajet, i kada se bude, i kada se Kur'an uči, slušajte ga i šutite, odnosi na šta? Na onaj običaj koji su oni imali. Pa je Allah Dželešanu to dokinuo, i kad se klanja, više se ne smije da u namazu razgovara i priča. A ne da se to odnosi na šta? Na namaze, klanjaš za imama i šuti, zašto ne smiješ da učiš? Jer će misliti namaz, ne treba. Ovo je prvi dokaz kojim su oni dokazivali. Drugi dokaz koji bi naveli jeste hadis kojeg bilježi imam Dajjalutni i bilježe ga i ostali, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men kane lehu imamun fa qira'atul imami lehu qira'ah. Kaže, ko bude klanjao za imamom, pa učenje imama jeste učenje za njega. Odnosno, ništa ne smiješ učiti. Uči imam, ništa ne smiješ učiti. I ovo bilo bi fino, međutim, svi putevi su slabi. Imam Zejla'i u Nasbu Raja Hanefijski, čuveni muhadis, je sabrao sve te puteve. Između ostalog, Dajjalutni je spomenuo nekoliko. I nijedan nije bez mane. Svi su slabi. Svi su slabi. Zato imam Buharija, između ostaloga, ako budem uspio da nađem. Nakon ovoga haditha, kaže imam Buhari, u svome delu Džuzul Qiraeti, kaže, ko dokazuje svojim, kaže, حديث فقيل له هذا خبر لم يثبت عند أهل العلم من أهل الحجاز وأهل العراق وغيرهم لإرساله وإنقطاعه
Kaže, ko bude dokazivo s ovim, kaže hadithom, kaže se njemu, ovaj hadith je neispravan. Nije potvrđeno, preneseno da lao poslanika za zreme. Kod svih učenjaka u Hidžazu i u Iraku i ostalih učenjaka, zbog toga što je irsal prekinut, znači mursel, nije spojen u otpunosti, i zbog toga što ima prekinutosti u svome samome lancu. Međutim, on se dodaje zbog toga što se u njemu nalaze i slabi prenosioci. Iako ima spojeni lanaca, međutim, sa slabim prenosiocima. Treći dokaz jeste gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ju'ila imamu li yu'tamma bihi. Wa idha quri'a fa ansitu." Kaže imam je, kaže, postavljen da se za njim povodi. Pa kad kaže bude obilježe Budaudu sume sunan i ostali, pa kad kaže bude učio, vi šutite. I ovo je bilo dobro. Ovaj hadis i onaj ajet gore između ostalog upotrebljavaju ova druga grupa koja kaže da kada imam uči, za njega se ne uči. A kad na trećem i četvrtom rekatu, recimo ja se imam ne uči, onda kaže uči se Fatija iza njega. Kaže Ebu Davud, odmah nakon što je naveo ovaj hadith, kaže on ovako: ovaj prvi dio haditha je ispravan, prenese njega bilježi imam Buhari u svome sahihu i ostali. Imam je postavljen da se za njim povodi u rivajetu, pa ako donese tekbir i vi donese tekbir, ako ide na ruku i vidite na ruku. Ali ovdje ima ovaj dodatak koji: o iza qara'a fansitu, a ako kaže bude učio, fansitu, vi šutite. Ovaj dodatak kaže sam Ebu Davud nakon što ga je naveo, kaže između ostaloga, ovaj dodatak, kaže, nije zapamćen. I kaže, u njem je pogriješio Ebu Khalid, koji se nalazi u rivajetu, a on je učenik od Ibn Ajlan, Muhammed Ibn Ajlan, Ebu Khalid al-Ahmer. Kaže, on je pogriješio u njemu. Imam Buharija, kada je govorio o ome hadithu, kaže, i Ebu Hatim al-Razi kažu, među ostalog, kaže, u njem je pogriješio Muhammed Ibn Ajlan. Oba dvojica, braća, oko njih ima polemike pitanju govora o njihovoj povjerljivosti. Pogotovo što se znale dogoditi kod Muhammed ibn Ajlana omaške u hadithima Ebu Hurajre. Pogotovo po tom pitanju. A ovaj hadith dolazi od Ebu Hurajre. Dodatak ovaj su smatrali neispravno gotovo svi klasični islamski učenjaci u hadijskoj nauci. Dobro. Ovo je otprilike oni sržni, znači, dokazi sa kojim oni raspolažu. Oni koji smatruju da se Fatiha uči na svakom rekatu, da li imam učio na glas, da li imam učio u sebi, dokazima jeste prvi ovaj hadis koji smo spomenuli, koji bilježi imam Buhari, imam Muslim i svi ostali, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: la salate li men lem yaqra bi fatihati al-kitab riwayatu bi umil kitab. Nema, kaže, namaza onaj koji ne bude proučio Fatihu u njemu. I ovo je jasan tekst bez ikakvih dvosmislenosti i on je potpuno vjerodostojan. Drugi dokaz jeste hadith kojeg bilježi između ostaloga gotovo svi muhaddisi u svojim djelima. I ovaj, dolazi ovaj rivajet kod mama Muslima, da bilježi imam Buhari, ovoga bilježi imam Muslim. Men sala salate, ولم يقرأ فيها
bi umil Kur'an bi umil kitabi ili bi fatihati kitab fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidaj. Kaže, ko bude klanjao namaz, a ne bude u njem proučio Fatihu, ne bude u njem učio, fahiya khidaj, on je krnjav, on je krnjav, on je krnjav. Pa je došao ovo, ovaj rivajet dođe preko Ebu Hurere. Došao je čovjek Ebu Hurere i rekao, pa kaže, inna nusalli vara'a al imam. Kaže, zna se dogodi da mi, kaže, klanjamo iza imama. Pa njemu kaže Ebu Hurere, iqra biha fi nafsik. Uči, kaže, Fatihu u sebi. Rasprava kod islamskih učenjaka sada šta znači ovdje hidađ? Je li to pokvaren namaz, neispravan ili se radi o nepotpunosti samoga namaza? I o tome nećemo sad raspraviti. Ali kada je ovo Ebu Hurere rekao, došao mi je čovjek i rekao, kaže, mi klanjamo i budemo iza imama, kako da učim sada? Ako ja budem učio, smetaću mu, čuće me. Pa kaže njemu Ebu Hurere, uči je, kaže, šta? U sebi. Ovo je jasan dokaz. Ovo me pita. Također, braćo moja draga, rivajet bilježi na Bišebu svom Musanefu. I bilježi ga Hakim u Mustadreku. Došao mu Šurejk, jedan od jedan od tabi'ina, sjeću se inša Allah, došao je do Omera radijallahu anhu i pitao ga o učenju iza imama. Pa mu kaže Omer radijallahu anhu, uči, kaže, Fatihu u namazu. Pa mu kaže čovjek, pa makar, kaže, ti, kaže, klanjao ko ima, pa kaže, pa makar ja klanjao ko ima. Pa kaže, pa makar kad učio na glas, pa kaže, makar učio na glas. Ovaj rivajet, među ostaloga, bilježi i Hakim u Mustedreku i bilježi ga Dara Kutni u svome Sunenu. Hafid Zehebi nakon što je dao opaske na Mustedreku od imama Hakima, kaže da je šta sahih, vjerodostojan. A kaže Dara Kutni dole u opaskama, nakon navođenja ovoga rivajeta u svome Sunenu, kaže da su prenosioci potpuno pouzdani. I prenosioci u ovome hadisu su jedni od najpouzdanijih prenosilaca ili lanaca koji postoji. Omer i Bajet od Omera. I ovo je jasan dokaz, braćo moja draga, da Omer radijallahu anhu je naređivao ljudima da šta uče Fatihu u namazu. Pa makar on bio imam, pa makar bio ja imam, šta? Pa makar kaže učio na glas, pa makar kaže šta? Učio na glas. Otprilike to je ovaj, ono što je najvažnije u ovoj meseli. S tim da vam samo još čitam ovu jednu fetvu. Zaboravio sam donijet mnogo šta. Šejh bin Baz, rahimahullah, je muftija Saudijske Arabije bio. Prije ovoga muftije. I on je između ostaloga u Saudiji praktikuje se hanbelijski medheb. U hanbelijskom medhebu rekli smo šta? Da Fatiha dok ima muči naglas se ne uči. A da se iskoristi mogućnost kada bude bilo stanki po pitanju imamovog učenja. Ako ne, onda ništa, ne uči se. Doći na ostalim rekatima, se uči kad imam ne uči i na glas. Upitan je između ostaloga stalna komisija za fetve. Ovo je znači 6. tom, 384. stranica, kogod doći neka se vrati. Stalna komisija za fetve sa predsjedništom, znači predsjednik Reis, kaže Abdulaziz ibn Abdillah ibn Baz, sa šehom ibn Bazom na čelu. Između ostaloga, upitao je neko i rekao, između ostalog, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, imam je, kaže, postavljen da se za njim povodi, pa ako bude donio tekbir, da se donese tekbir, wa idha qara fa ansitu, ako bude, znači, učio, šute. Isto također kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men kana lehu imamun fa qira'atu al-imami lehu qira'a, ko bude, kaže, imao imama, pa kaže učenje imamova jeste učenje za njega, također
Isto i također kaže Allah Jalešanu, i da kod je Al-Quranu, fastami'u lehu wa ansitu la'allakum turhamun. I kad se uči Kur'an, vi ga pažljivo slušajte i šutite, ne, da bi vam se šta smilovalo. I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la salata limen lam yaqra bi fatihati al-kitab. Nema namaza onaj koji u namazu ne prouči Fatihu. E sad, čovjek, shodno gore, ovome što je sve naveo, daje nam govor koji je kako treba. Kaže on, džavab, sahih. Kaže, sahihu, fi, min akvali elu lama vujubu qiraati al-fatihati fi, fi salati ala munfarad wal imami wal ma'mum. في الصلاة الجهرية وسرية لصحة الأدلة الدالة على ذلك وخصوصها. Kaže ono što je ispravno od govora islamskih učenjaka jeste obavezno učenje Fatihe u namazu kako za onoga koji je sam klanja, pa kako za imama, kako za onoga koji klanja i za imama. Kako u namazima koji su, gdje imam uči na glas, kako u namazima gdje imam uči u sebi. Zbog ispravnosti dokaza koji na to upućuju njihove specifičnosti. I sad on isto također dobro pojašnjava. Dakle, čak i on je bio Hanbelija, nema govora. I u Saudiji se praktio Hanbelijski medheb. Međutim, kada dođe ti 5 do 12, kad dokazi pre tebe dođu, onda mora da se boji Allaha Dželešanu da kaže ono što je istina. Zaboravio sam donijeti Musane pozornog razaka da vam pokaže. Ja nisam da... To ćemo, inša Allah, možda sljedeći put. Samo ukažem određene greške za koje se uhvati pripadnik određenog medheba i kad piše knjigu u MSL-i, te rivajete plasira. A vi ne znate kao pojedinac, ili sam ne zna, kontaž ispravno je to sve. Ona vede fino tamo, bilježi Abdurazak u svemu Sannefu, prvi tom, taka i taka stranica, rivajet pod vremen tim i tim, sa lancem takim i takim, primjera radi, da je rečeno tako i tako. I ti kontaž to, ono, to ćeš predaš se. Doćim kasnije, ustanovi se šta? Unutra postoje greške i manjkavosti. Koji samo iskusni ljudi koji imaju znanje o toj tematici mogu da otkriju. Pa ćemo tu vam pokazati, inšala, drugi put, ako ima neko nešto pita o ovoj tematici ili slično. Pojasni, malo kako